Zakučicu Siemens Computers je objavio financijski rezultat poslovanja u fiskalnoj 2007. godini, koja se završila pre par nedelja. Kompanija je povećala neoporezovanu dobit za 15%, sa 91 na 105 miliona evra. Istovremeno, zabeležen je prihod od preko 6,6 milijardi evra, što predstavlja smanjenje od 4,9% u odnosu na prethodnu godinu i posljedica je strateških promjena u poslovanju kompanije, kao i oštrog tržišnog okruženja. Fokus tokom posljednjih 12 mjeseci bio je na primary serverima i proizvodima u domenu mobilnosti. Tako je u poslovanju sa X86 serverima potvrđeno da je Fujitsu Siemens Computers zajedno sa korporacijom Fujitsu najbrže rastući isporučilac među vodećih 5 na svetskom tržištu servera. Stopa rasta u ovom segmentu iznosi 19,8% u posljednjem kvartalu 2007. U domenu mobilnosti Fujitsu Siemens Computers je u zapadnoj Evropi zabeležio rast iznad proseka tržišta u segmentu komercijalnih prenosivih računara u posljednjem kvartalu kalendarske 2007. godine. Sa godišnjom stopom rasta od čak 45%, Fujitsu Siemens je također postigao najveći rast među konkurencijom.